Vojtas, Kudlač, Sjodnjak, Vojtas će šutirati, nek nastavi samo ovako, nema nikakvih problema. Još jedna obrana Katarine Tomašević. A na drugoj strani, promašla je Cvijić, ono što one obično ne promašaju. Vojtas, preigravanje na crtu, šutira Kolinska ugao, ali i ugao pokriva Katarina Tomašević. Prenisko, vidjelo se odmah u tom bacanju da ta lopta u napadu. Faul u napadu, Tomašević prolazi lopta za Cvijić. Cvijić! Drugi gol Dragane Cvijić. Malo je poznato da je ona na početku karijere igrala na poziciji beka, međutim Ljubica Bukurov, naša nekadašnja reprezentativka, igrala je na poziciji krila. Skrenuo je pažnju da bi mnogo veću karijeru mogla da napravi na poziciji, igrajući na poziciji pivota, i naravno Dragana je poslušala i dogurala do baš sjajne karijere, jedan od najboljih pivota u Evropi, sasvim sigurno. A Katarina Tomašević jedan od najboljih golmana. Moram da pogledam njenu statistiku. Od 15 udaraca odbranila je 11, 73%. U našem timu sa 16 asistencija, 9. strelac prvenstva, naš univerzalac. 10-4 vodi Srbija i tako će ostati još jedna fantastična intervencija Katarine Tomašević. Stara letna na njenom golu je baš od čvrstog materijala, nepropojna za Poljaka. Od Katarine Tomašević sa klupe nastavlja tamo gdje je Kaća stala. Biće ovdje napad za našu reprezentaciju. 3-3, to je njena statistika. 3 šuta, 3 odbrane. Fenomenalni su nadgolmani, nema šta. Damjanović, Ivković, opet za Cvijićevo proigravanje i gol! Eto tog Jeleninog specijaliteta. 14-6, ona i Cvijićeva se odavno poznaju, generacijski pripadaju tom uzrastu. Igrale su zajedno u mlađim selekcijama. 14-6. 8 golova prednosti za naš tim. Vojtas se opet u igru. Stasjak. Sjodnjak brani Risović i onda pomaže još Krpež. Bravo za Jovanu. Još jedna fenomenalna intervencija. Još je nedirnuta njena mreža kako ušla u igru. 91 cm visoku Vojtas. Naravno, ostaje rezultat 14-6. Fenomenalno izdanje naše reprezentacije. Odbrana veličanstvena, primljeno je samo 6 golova. A pogledajte kakav učinak imaju naši golmani. 76% udaraca odbranila je Katarina Tomašević. Od 18-12 je zaustavila, a Jovana Risović 4 od 4. Veličanstveno. U napadu sve je teklo po koncu. 5 golova Andreja Lekić, 3 Dragane Cvijić, Ognjenović, 2 pogotka, ali su i ostale dale svoj maksimalan doprinos ovako fantastičnom učinku našeg tima u prvom poluvremenu. Sada sledi naravno opet naš studio improvizovani u dvorani, pa kratka analiza ovog poluvremena. Pre toga naravno i rekao. Ali najbitnije je sada da naša reprezentacija nastavi u istom ritmu, da samo ne dođe do nekog opuštanja. Mislim da će naš selektor pokušati još jedno 10-15 minuta da drži igru sa ovom, ajde recimo, uvjetno startnom postavom i da će onda početi da daje šansu i igračicama koji su imale manju minutažu, prvo razmišljajući o finalu. Ali pričat ćemo o finalu kad dođe za to vreme, da mi najprije završimo ovaj posao koji nas očekuje još 30 minuta. Promjena odmah na startu u poljskoj ekipi na poziciji srednjeg beka je Šved. Nova igračica na poziciji beka, a na golu je Katarina Tomašević. Ova lopta nije završila u mreži, nego pored. Tako da Poljakinje nastavljaju sa baš onako slabijom. Novi pokušaj Konjušanjec, koja se nije upisala u strelce u dosadašnjem toku meča, a nije ni sad, a bio je pritom još i prestup za svaki slučaj. Na golu poljske reprezentacije Ana Visokinja. To je visokog rostva i
naše reprezentacije, jedino gledalci neće profitirati, jednostavno mogu samo da uživaju u lepoti igre, a neizvesnosti nema, ali i neka je nema, nesmetano. Proigrava tamo Ognjenović, Damjanović, Lekić, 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 6 puta Lekić. 67% realizacije. Menja golmane Rasmussen, ali ništa ne ponovićeve. Jelena Nišević je u dosadašnjem toku šampionata bila vrlo precizna u realizaciji, od 15 udaraca 12 pogodaka ili fantastičnih 80%. Iskusna igračica Nišović, pa Lekić, Damjanović. Damjanović pokušao leo ruka, o, kakva čarolija! A, kao da je šutirala na koš. Drugi gol Sanje Damjanović. Ali zaista nestvaran pogled. 18-8. Viždra. Kudlač. Kudlač. Prekršaj u napadu. Prekršaj u napadu. Odlično se naše postavljaju i kreću u odbrani i u vreme kada imaju igračicu manje uspele su evo 2 puta da se odbrane i sačuvaju svoju mrežu netaknutom. Evo vidite taj gol. Zaista maestralno. Vojtas. Morala je da šutira jer pretio pasivana Kulvinska i pogodak. Neoprezne naše. Nisu dobro zagradile Kulvinska. Još jedan gol Poljakinja sa igračicom manje. Prošla je lopta. Gol. Prošla lopta. Nišović je upičio strelce. Malo je zakasnila Gapska. Evo, pogledajte. I to je ona sama urla tu loptu u mrežu. Rišević je dodala još 6. Sjajan učinak naših golmana, kao i čitavog tima u ostalom. Rišević. Cepelin za Lekić. Ooo, šteta, pa kakva je to bravura bila. Kakva je to bravura bila. Nema veze ovaj gol. Nećemo žaliti mnogo za njim. Poljušanje. Meni je samo žao što nije prošla ona akcija. Andreja Lekić i Višević. Višević. Ognjenović. Višević. Lekić. Damjanović. Svi su na nogama u areni. Preko 18.000 ljudi uz pesmu uživa u novom triumfu naših rukometašica. Reprezentacija Srbije je već u finalu svjetskog prvenstva. 21. lopta za Jelenu Živković, ništa, promašaj. Pokušao još jednom Poljušanje, međutim nema toga ništa, sad dobacivanje gola na gol i kraj! 24-18. Nikada reprezentacija naše zemlje od raspada bivše Jugoslavije nije otišla tako daleko na svjetskim prvenstvima. Plasman u finale, obezbeđena je medalja. Ljudi moji, sad ćemo opet, bojim se, imati problema sa Evropskom unijom koja insistira na borbi protiv korupcije zato što su naše rukometašice potegle svoje božanske veze i sredile da Deda Mraz nešto ranije dođe u Srbiju i ovom medaljom obraduje narod u našoj zemlji. Drage dane, kapa dole za ovaj uspeh. Hvala i onima koji su posle 4. mjesta prošle godine na Evropskom prvenstvu slobodno govorili da je osvojeno zahvaljujući domaćem terenu. Oni su vas dodatno stimulisali da im dokažete da nisu bili u pravu, a ovaj plasman samo je nagrada za sav trud koji ste uložile prethodnih godina. 8 golova Andreja Lekić, 5 Cvijićeve, 4 Damjanovićeve, golman je briljantni, cela ekipa je fantastično odigrala ovaj meč i zaslužila je ovo veliko slavlje u areni. Postavljeni su rekordi, plasman naših u finale, rekord po poseti u areni, sve. Jednom smo bili prvaci sveta, ali kao bivša Jugoslavija. To je bilo davno, 73. pre 40 godina. Da li je došlo vreme za novo tako veliko slavlje? Saznaćemo preko sutra. Katarina Tomašević je nagrađena kao najbolja igračica u našoj reprezentaciji.
i Kaća je briljirala, zaista njen učinak je neverovatan. 17 odbranjenih udaraca plus sedmerac, 55% odbrana. Jovana Risović 60, učinak golmana veličanstven, kao i plasman ovog našeg tima kada je ukupno gledano u pitanju. I sad ostaje nam da vidimo samo ko će biti protivnik u finalu, kome ćemo vraćati dugove iz prošlosti Brazilu ili Danskoj. Ja vas polako pozdravljam sa komentatorske pozicije, jer uskoro će kolega Strajnić sa gostima, sa Tanjom Medved, ali i sa sigurno nekim našim igračicama, da malo proanalizira ovaj uspeh naših koje se dole raduju na parketu dvorane arene. Verujte, sada bih i ja rado sišao dole da ukradem delić njihove sreće, ali naravno da ne može, a i one su zaslužile to same da proslave sa svojih stručnih štabova. Hvala im na onom što su učinile. Ja sada mikrofon predajem kolegi Strajniću i njegovim gostima. Pozdrav sa komentatorske pozicije.